general del tempo sapete che ja sam ljuta na tebe, ako si primetila. Ja si ljuta. Upiškila se i slajkala papir. Čekaj, vidi. To nije bilo lepo. Paš kako je došlo. Pa vidi. Ti si stvarno klipa bila. Ako možeš tako za emotivno, da je nebacuješ. A kod som sam po kiši sedala ljuče? Da.